30. Naučnici napravili vještačku krv. Izvor internet. Rumunski stručnjaci uspjeli su da stvore vještačku krv. Iako naučnici već godinama pokušavaju da nađu pravi sastav tijela na kojima su je isprobavali, one su krv uvijek odbacivala. Ovo je prvi put da su miševi na kojima su je isprobali dobro reagovali, a nadaju se da će u naredne 2 godine vještačku krv probati i na ljudima, kako bi bili sigurni da se ne pojavljuju neželjene posljedice, piše portal 24sata.hr. Istraživači sa Univerziteta Babeš Boljaj u Rumuniji nadaju se da će vještačka krv koja se sastoji od vode, soli i proteina iz morskih crva riješiti problem nestašice krvi. Dr. Radu Silađi Dumitrescu tvrdi da će to otkriće imati uspjeha, jer protein koji koriste, za razliku od hemoglobina, ostaje stabilan kada se izloži fizičkom ili hemijskom stresu. Otkriće će možda dovesti i do toga da stvorimo instant krv koja bi mogla lako da se transportuje, a kad joj se doda voda, pretvara se u vještačku krv, rekao je Silađi Dumitrescu. Ovo istraživanje nastavak je rada naučnika sa Univerziteta u Edinburgu i Bristolu, koji su 2011. godine stvorili crvena krvna zrnca iz matičnih ćelija izvađenih iz koštane srži.